Polako se bliži trenutak kada će se završiti tranzicija na novi internet domen sa nacionalnom ekstenzijom RS i samim tim poznata U oznaka preseliti u istoriju. Od 10. septembra 2008. godine prestaje rezervacija koja je važila za U domene, koja je važila znači, od 10. marta 2008. godine kada je počela rezervacija RS domena. I tom prilikom bi bilo dobro da, to jest do tog datuma, da kompanije koje nisu izvršile registraciju svojih domena to izvrše jer će nakon toga ti domeni koji su glasili na njihovo ime biti dostupni svim kompanijama koje su eventualno zainteresovane za to. EONET kao prvi i najveći ovlašćeni registar obratio se svojim korisnicima i javnosti da bih podsjetio da to urade na vreme. Svi RS domeni koji su bili rezervisani na osnovu U domena zvanično će biti slobodni za registraciju 15. septembra 2008. u 12 časova. Korišćenje U domena će i dalje biti na raspolaganju kompanijama koji su njihovi vlasnici ukoliko u periodu od 3. novembra 2008. godine do 2. marta 2009. godine izvrše registraciju tih U domena. Znači, pod komercijalnim uslovima moći će i dalje da ih koriste sve do septembra 2009. godine. Septembra 2009. godine kompletan TLD U domen se gasi i nakon toga više nijedan od domena sa tačkom, znači ekstenzijom .u više neće biti dostupan. Možemo da podsjetimo vaše gledalce da domeni koji sada stoje na raspolaganju su .rs, .cors, .org.rs, .edu.rs i novi domen, znači .in.rs, koji je namenjen u stvari fizičkim licima. Na kraju, kao preporuka stoji da pored .co.rs domena registrujete i RS, jer ćete tako zaštititi svoju adresu i zaokružiti poziciju na internetu. Nakon registracije RS domena, u EONET-u savjetuju da zadržite svoj U domen, kako biste postepeno obavestili i navikli sve klijente na novu RS adresu.